ovo ne treba da bude takmičenje partija u patriotizmu, jer smo takve vrste takmičenja videli da je Srbija skupo plaćala i posebno građani na Kosovu i Metohiji. Otišli su naši članovi odbora za Kosovo i Metohiju, s obzirom na to da je sednica odbora zakazana na Kosovu i Metohiji i članovi tog odbora su otišli. Smatramo da je važno da institucije budu prisutne tamo. Tamo će biti ministar za Kosovo i Metohiju i bit će članovi odbora.